Pa evo, mi smo promptno reagovali kada je taj problem u pitanju, dakle zaista nam je žao što se tako nešto desilo, leto na neke stvari se ne može uticati, ono na što mi možemo da utičemo jeste da im obezbijedimo krov nad glavom i večeras i za naredne dane. Mislim da smo blizu tog rješenja, da bi trebalo u Evropskoj kući u naselju tamo gdje se nalazi Evropska kuća da im obezbijedimo jedan pristojan smještaj za neki period, a onda ćemo gledati dalje kako će se taj problem rješavati.